čast 136 godina pozorišne tradicije u Nikšiću na sceni Nikšićkog pozorišta s jutra od 20 sati bit će izvedena Balkanska carica u produkciji Kulturnog centra iz Bara. Sa nama u studiju je gospodin Zoran Bulajić, direktor Nikšićkog pozorišta. Gospodine Bulajiću, dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav svim gledalcima. Pa evo, jubilej je zaista vrijedan divljenje i prije svega poštovanja, ali i pomena. Da, Nikšićko pozorište je krajem 2005. godine statutarno ustanovilo dan pozorišta, podsjećajući na početke pozorišnog života u Nikšiću. Naime, za dan pozorišta određen je 16. februar, dan kada je davne 1884. godine u tek oslobođenom Nikšiću izvedena prva pozorišna predstava Slobodarka Manojla Đorđevića Prezenca. Prezenca izvelo je tadašnje pozorišno društvo koje je radilo i stvaralo u okviru Narodne čitaonice u Nikšiću. Znači, 7 godina nakon oslobođenja Nikšića od Otomanske imperije izvedena je prva pozorišna predstava i od tada pozorišna nit u Nikšiću se nije gasila kroz rad različitih institucija u različitim formama. I na ponos Nikšiću možemo konstatovati da smo u velikom dali veliki doprinos uopšte za razvoj kulturnog i pozorišnog života u Crnoj Gori. Da, Nikšićko pozorište je jedna od starijih institucija te vrste u Crnoj Gori. Time šta više ima onda i veći značaj ne samo za naš grad, već sigurno i za državu Crnu Goru. Pa krajem 19. vijeka 80. godina, kao što sam naglasio, osnivane su narodne čitaonice, tako da je prva čitaonica osnovana na Cetinju i u okviru nje prvo pozorišno društvo s početka 80. godina 19. vijeka. Odmah nakon osnivanja narodne čitaonice na Cetinju i pozorišnog društva, iste takve, nazovimo ih institucije, osnovane su i u Nikšiću i upravo pozorišno društvo je nastavilo sa stvaranjem pozorišne produkcije na scenu su postavljanja na opšte divljenje. Poznata dijela, recimo, osim Slobodarke, dijela Jovana Sterije Popovića, Laze Kostića, Gogoljev revizor, a 1886. godine u decembru mjesecu je izvedena Balkanska carica Nikole I. Petrovića, tada knjaza, kasnije kralja, i upravo ove godine 16. februar hoćemo da obilježimo podsjećajući na te prve početke pozorišnog života i na prvu izvedenu predstavu Balkanska carica sa kraja 19. vijeka, znači spajajući jednostavno tri vijeka koliko i traje pozorišna tradicija u Nikšiću. Pozorište zaista je važan činilac i moramo se složiti ne samo negdje kulturnog života grada i države, već zaista možemo reći sveobuhvatnog, znači cjelokupnog društva. Da, pa nepotrebno je sada podsjećati na genijalne konstatacije eminentnih poznatih ličnosti, svjetskih ličnosti, čemu sloboda, zašto se borimo ako nećemo imati pozorište, ako nećemo imati kulturu, ili ako ne platimo glumca, platit ćemo policajca, to je činjenica. Šta bi bilo ako bi samo radili i stvarali da bi preživjeli kad ne bi imali duhovnu nadgradnju? Da. A Nikšićko pozorište je kroz sve ove godine zaista iznjedrilo i plejadu glumaca, poznatih ne samo ovdje kod nas u Crnoj Gori, već zaista i širom regiona, ali i dalje, širom Europe. A kada je riječ o pozorišnoj i filmskoj umjetnosti, slobodno možemo reći da je Nikšić iznjedrio plejadu velikana iz oblasti ove dvije umjetnosti. Da sada ne bi podsjećali, jer uvijek se ne može ne mogu se pomenuti sva zaslužna imena, ali recimo kada je riječ o rediteljima Krsto Papić, Veljko Bulajić, Živko Nikolić, Bota Nikolić, Nikola Vavić, Branislav Đaga Mićunović, Blagota Eraković, Goran Bulajić i svi ostali, da sad bez zamjerke, bez namjere da iko bude izostavljen, ali činjenica je da ih je toliko, da je to stvarno jedna plejada koja je obilježila epohu u kojoj je stvarala i nikada ne mogu biti zaboravljeni. Zatim poznata glumačka imena Vlado Popović, Veljko Mandić,
Drago Malović, Stevo Matović i svi ovi mlađi, Petar Banićević, pa evo sve do ovih mlađih, do novih generacija. Jeste, novih generacija, da. Bez izuzetka. I čak i to da pomenemo, evo, i danas, recimo, sa glumačkih akademija, sa fakulteta dramskih umjetnosti, i ove godine će iz Nikšića izaći dva mlada vanserijska talenta, moram im ipak pomenuti imena, Jana Bjelica i Stevan Vuković. Također, godinama, evo, kako se razvijalo i Nikšićko pozorište, moramo reći da se negdje oblikovala i publika. I to je ono negdje što kulturni poslanici uvijek pominju, prije svega akteri, glumci, uvijek rado dolaze u Nikšić i nekako uvijek ističu tu Nikšićku prefinjenu i posebnu publiku, publiku koja zna da cijeni, zna da negdje nagradi, ali također publika negdje pred kojom nema nekih improvizacija. Kroz istorijat pozorišta ogleda se i istorija jedne sredine, a i društva u cjelini, tako da istorija urbanog Nikšića je upravo tijesno vezana sa istorijatom pozorišnog života i pozorišne djelatnosti u Nikšiću. Nikšić je od samog, evo, kao što kažem, urbani Nikšić, nakon oslobođenja s kraja 19. vijeka, Nikšić je uvijek imao gradsko jezgro. Nikšić je imao prvi urbanistički plan, i to ne samo u Crnoj, tadašnjoj Crnoj Gori, prvi regulacioni plan ne samo u Crnoj Gori, već i u regionu i na širim prostorima. Činjenica je da je Nikšić genetski uvijek imao pozorišnu publiku, senzibilnu pozorišnu publiku, i to je nešto što se ne može ugasiti. Nastajali su bolni padovi i zatišja u stvaranju pozorišne umjetnosti, pozorišne djelatnosti, ali činjenica je da je publika uvijek ostajala, da se uvijek lako i brzo vraćala pozorištu, i sa ponosom možemo reći da stvarno ne samo u Crnoj Gori, a to je konstatacija svih pozorišnih poslanika, da Nikšić ima fantastičnu publiku, publiku koja zna da osjeti, da. Zna da nagradi, a isto tako i zna da kazni, zna da začuti. I upravo ti renomirani glumci uvijek rado dolaze u Nikšić, rado se vraćaju u Nikšićkoj publici. Ta interakcija se olako uspostavi između glumca i gledaoca, i glumci to sa lakoćom osjete, a isto tako i u konačnom činu uz aplauze i ovacije na kraju svjesni su šta su uradili. Sigurno. Kada govorimo o razvoju Nikšićkog pozorišta, moramo pomenuti i 2015. godinu, kada je rekonstruisan sala Bioskop 18. septembar, i kada je Nikšićko pozorište dobilo jedan zaista savremen, novi, moderan objekat sa svim tim tehničkim potrebnim stvarima i uslovima za rad. Zahvaljujući naporima vlade Crne Gore i njenim institucijama i lokalne uprave, kao što rekao ste, krajem januara 2015. godine Nikšić je dobio pravi hram kulture i Nikšićko pozorište konačno svoj dom prema standardima savremenog teatra, čak i više od toga jer kada je u pitanju infrastruktura, Nikšićko pozorište kao institucija, kao objekat, posjeduje mnogo više nego li druge pozorišne kuće u regionu. Kada su u pitanju prateće prostorije, recimo garderobe, šminkeraji, mi imamo 48 ogledala u garderobama i šminkerajima, što nema nijedno beogradsko pozorište. Salu prate foaje i holovi kakve niko ni u jednoj kulturnoj instituciji nema za održavanje drugih sadržaja, ne samo iz pozorišne produkcije. I smatram da ovih 5 godina, da smo mi i upravo ovo zdanje i priveli pravoj namjeni, i da smo opravdali to povjerenje, a dovoljno govori činjenica da svih ovih godina u prosjeku u Nikšićkom pozorištu bi bilo realizovano 130 do 150 sadržaja ne samo iz ove tri produkcije pozorišne, filmske, muzičke, već i drugih umjetničkih izraza.
Tako da vjerujemo da je i publika i da je uopšte zadovoljstvo, može se adresirati na Nikšićko pozorište, a i govori sama činjenica svih ovih godina u prosjeku oko 40.000 gledalaca, ljubitelja pozorišne i uopšte pozorišne umjetnosti i kulturnog stvaralaštva je pratilo sve ove sadržaje koje su realizovani u Nikšićkom pozorištu. I neizostavno je zaista u priči o Nikšićkom pozorištu pomenuti manifestaciju po kojoj je negdje i prepoznat i Nikšić i Crna Gora, koji su promovisali i naš grad i državu širom regiona. To je međunarodni festival glumca. Festivali su manifestacije koje treba posebno respektovati. Da. One u mnogom doprinose reputaciji pozorišta, dovode publiku, podmlađuju publiku. Kao što naglasih malo čas, i poslije zatišja određenog, recimo 90. godina, u Nikšiću skoro da nije bilo, posebno kada je prestao sa radom dramski studio Centra za kulturu, vrlo malo pozorišnih predstava i jednostavno ljudi nijesu imali, gledalci nijesu imali mogućnosti da uživaju svemu onome što se evo decenijama imala mogućnost. Međutim, osnivanjem javne ustanove Nikšićko pozorište 1999. godine i njenim odličnim radom na samom početku, a kasnije posebno uz Međunarodni festival glumca, mi upravo uživamo u ovim rezultatima koji su evidentni. Da, i zaista moramo reći da i posljednje godine ta produkcijska i pozorišna djelatnost Nikšićkog pozorišta na zavidnom nivou. Pa i što se tiče sopstvene produkcije, da, zahvaljujući resornom ministarstvu i opštini Nikšić i svakako uz napore Nikšićkog pozorišta, uprave i menadžmenta, stvarajući sopstvene prihode, i sopstvena produkcija je na zavidnom nivou. Uspjeli smo recimo i tokom prethodne godine realizovati dva premijerna projekta. Sve te predstave imaju solidan postprodukcijski život, a kada je u pitanju gostujuća produkcija, možemo se pohvaliti da smo jedna od pozorišnih kuća koja na svojoj sceni dovodi najviše predstava iz okruženja, iz regiona, i svakako uz međunarodni festival doprinosi reputaciji ukupnog kulturnog miljeja Nikšića. Uz ovaj prilog koji je prethodio, dovoljna je i činjenica da od kada smo u novoj zgradi Nikšićkog pozorišta, nema poznatijeg glumačkog imena koje nije nastupalo na našoj sceni. Da. Tu je također i izdavačka djelatnost Nikšićkog pozorišta, to koja na pravi način vrijednuje, njeguje i čuva te prave umjetničke vrijednosti i tradiciju Nikšićkog pozorišta. Sigurno, izdavačka djelatnost prati sve ono što se dešava na pozorišnoj kulturnoj sceni, ne samo u Nikšiću, već i u Crnoj Gori, redovno objavljuje časopis Pozorište, uz Međunarodni festival redovno objavljuje biltene festivala. Prethodne godine, kada smo obilježavali jubilej 135 godina pozorišnog života u Nikšiću i 20 godina od osnivanja i rada javne ustanove Nikšićko pozorište, izdavačka djelatnost je priredila izložbu Crnogorska pozorišna povijest i sve to što bilježi, jer ipak dobro je rečeno, što ne bude zabilježeno, bude zaboravljeno. Da, sigurno. E sad, rekla sam u najavi, sutra od 20 sati predstava Balkanska carica, negdje zaista možemo reći, kao što ste pomenuli, na simboličan način, negdje ste se odlučili da ovom predstavom i obilježite ovaj važan datum. Kako je ustanovljen Dan pozorišta 2005. godine, sjećate se, 16. februara bi počinjao Međunarodni festival glumca i tada bi bila dodijeljena nagrada za poseban doprinos pozorišnom stvaralaštvu, nagrada Veljko Mandić. Kako je Međunarodni festival glumca pomjeren skoro za kraj godine i nagrada Veljko Mandić se dodjeljuje bijenalno, od tada mi Dan pozorišta obilježavamo uglavnom radno, a na primjeren način. I podsjećajući na početke pozorišnog života u Nikšiću, ove godine imamo čast da na sceni Nikšićkog pozorišta gostuje predstava Balkanska carica iz produkcije Kulturnog centra iz Bara,
Adaptaciju, režiju je uradio Goran Bjelanović. Scenografiju Darko Musić, kostimografiju Anastasija Miranović, muziku Miona Cvijović i uopšte jedan reprezentativan autorski tim uz glumački ansambl od mladih glumaca koji su već pokazali izvanredan talenat, kao recimo Anja Pavićević, Filip Đuretić, pa do glumačke dive sa eks jugoslovenskih prostora Danice Maksimović, potom glumci Duško Radović, Dragiša Simović, Pavle Ilić, Ana Simović, Vladimir Cerović, Miro Nikolić, Vlado Tomović, Bojana Pejanović, baletski izvođači Radmila Škuletić, Anja Tomović, ansambl predstava, velika forma, glumački artizam uravnotežen između skoro svih generacija glumaca. Goran Bjelanović je na suptilan i inventivan način Balkansku caricu dislocira u jedan mitološki prostor, tako da Danica, oličenje najviših crnogorskih vrijednosti, možemo reći razapeta između ljubavi prema čovjeku i ljubavi prema slobodi, otadžbini i vjeri, postaje zvijezda koja vječito isijava i čini oličenje najviših etičkih i estetičkih vrijednosti. Sigurni smo da će publika uživati. Sjutra večer ulaznice su u prodaji, ali tako, evo, vi ste i danas donijeli da častite dva najbrža gledaoca, po dvije ulaznice, ali tako, znači 212735, dva najbrža gledaoca dobit će ulaznice za sjutra večer za 20 sati i predstavu Balkanska carica. Evo, negdje možda i da sumiramo cijelu ovu priču, gospodine Bulajiću, da je Nikšićko pozorište bilo, ostalo i bit će sigurno važan činilac i kulturnog razvoja grada pod Trebisom iz Crne Gore, ali evo, kao što smo i negdje i rekli, cjelokupnog svakako razvoja. Opravdava sva povjerenja i vjerujem da i publika dijeli takvo mišljenje, a i činjenice, sve ono što je Nikšićko pozorište radilo posljednjih godina, govori da je poseban kulturni i umjetnički reprezent ne samo Nikšića, već i Crne Gore. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu i puno sreće i uspjeha u daljem radu. Hvala vam lično i naravno Nikšićkom pozorištu. Hvala puno.